se tiče egalizacionog fonda, i to sam nekoliko puta naglašavala i tražila objašnjenje, s obzirom na novi pravilnik koji je usvojila vlada Crne Gore, mi smo negdje od 2000, kao opština od 2018. godine do sada, po znacima navoda, oštećeni za iznos oko 1.300.000 evra. Svake godine, iz godine u godinu se taj iznos smanjivao, s obzirom na to da su novi korisnici opština Tuzi i opština Ulcinj, koja je jedina primorska opština koja je korisnik egalizacionog fonda, ušli u taj sistem korisnika egalizacionog fonda, nama su se ta sredstva smanjivala. Tako da smo mi, recimo, u odnosu na Nikšić, gdje je razvijenost znatno velika, kod nas mnogo manja, nažalost, je došlo dotle, mnogo manje u odnosu na ostale opštine, na taj način mogu slobodno da kažem jako oštećeni, jer taj iznos nama znači mnogo, a s obzirom na državni budžet, s obzirom da opštine koje su razvijeni od nas dobijaju približne i veće iznose, i opština Bilo Polje, opština Rožaje i svaka opština u okolini, nama to mnogo znači, nas je to, da kažem, mnogo pogodilo. Nekoliko puta smo postavljali to pitanje i u narednom periodu ja i moje kolege koji dolaze iz Berana ćemo se zalagati svakako za promjenu tog pravilnika i načina raspodjela sredstava iz egalizacionog fonda.